Susretima drugog kola nastavljen je šampionat Republike Srpske za košarkaše. Košarkaši Prijedora na parketu u dvorani Mladost rezultatom 77-61 porazili su ekipu Budućnost BN iz Bijeljine. Prijedočani su dobro otvorili meč i nakon 5 minuta imali rezultat 12-6. Gosti su u nastavku dodali gas i na odmor otišli sa 3 koša viška, 39-36. Nakon 3 četvrtine bilo je 57-54 za Bijeljince. Meč je odlučen u posljednjoj četvrtini kada su Prijedočani postigli 23, a gosti tek 4 koša. Treneri Prijedora Danilo Palalić i Budućnosti BN-a Dario Čović prokomentarisali su meč. Nije bilo baš tako lako kao što semafor pokazuje, tako da početak utakmice je bio dobar. Uspostavili smo neku svoju defanzivu. Na kraju druga četvrtina nije bila baš onaka kako smo zamišljali. Dozvolili smo protivniku puno otvorenih, laganih šuteva što su oni iskoristili, tako da u drugoj i trećoj četvrtini je viđena izjednačena borba. Možda zadnjih par minuta da smo uspjeli da se rezultatski odlijepimo i mogu da budem strašno zadovoljan kako smo odigrali na način na koji smo igrali četvrtu četvrtinu. Mislim da svaka pobjeda u ovom sastavu koji nema neka zvučna imena, ali ima tu neku hemiju i vidi se da igraju jedan za drugog, i što me raduje, raduje me i činjenica da smo primili u zadnjoj četvrtini 4 poena, što govori da smo spremni i da odlično smo odigrali tu odbranu. Mi smo, kako se zove, odigrali nekih 30-35 minuta jednu dobru košarku. Čak smo i vodili na poluvremenu protiv jako iskusne i dobre ekipe Prijedori. Na kraju zadnjih 5-6 minuta jednostavno smo se raspali. U mojoj ekipi ima samo 4 punoljetna igrača, ja sam u suštini zadovoljan. Ovo je velika lekcija mojim mladim momcima. Najefikasniji u redovima domaćih bio je Vanja Samardžija, bivši igrač Borca iz Banja Luke, koji je postigao 24 koša, od toga 6 trojki. Ninoslav Milošević, pojačanje iz Mladosti Mrkonjić Grad, postigao je 16 koševa. Uspjeli smo da jednom konstantnom igrom i pritiskom u odbrani dođemo do pobjede. Bilo je tu dosta grešaka. Znači imamo šta da analiziramo da bi bili još bolji, idemo dalje, znači izdržali smo taj pritisak da odbranimo domaći teren, tako da je ovo dobro za nas i naš početak. U narednom kolu Prijedor je gost Varde hidroelektrane u Višegradu. U Vitezu je održano takmičenje top 8 najboljih 800 teniserki i juniorki Bosne i Hercegovine, na kojem je Marija Gnjatić osvojila 3. mjesto i potvrdila svoje mjesto u juniorskoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Gnjatićeva je u 7 mečeva ostvarila 5 pobjeda i 2 poraza, što je vrlo dobar rezultat s obzirom da Marija u ovoj godini navršava 15 godina.